uslovno vam verujem. Vi ste pretrčali preko piste Sarajevskog aerodroma, da biste otišli na Bjelašnicu, je li tako? Tačno. Sarajevski aerodrom je tada bio pod kontrolom snaga Ujedinjenih nacija. Je li tako? Tačno. Vi niste mogli pretrčati preko piste, a da vas ne vide osmatrači snaga Ujedinjenih nacija. Je li tako? Pista se između ponoći i 4-5 sati ujutro. Dakle, u onom periodu kad je najmanja frekvencija umprofora na... To je zato što ste se bojali srpskih snajpera ili artiljerijske vatre, pa ste pretrčavali iza ponoći. Međutim, snage Ujedinjenih nacija su imale uređaje za noćno osmatranje, takozvane IC uređaje, je li tako? Svi su to imali u snagama Ujedinjenih nacija. Jesam li u pravu? Ja to ne znam. Vi niste mogli da pretrčite preko piste Sarajevskog aerodroma, a da vam snage Ujedinjenih nacija nisu dale saglasnost da to uradite. Je li tako? Nije tačno. A dobro, kad ste kopali tunel ispod aerodroma, jer hoćete da kažete da snage Ujedinjenih nacija nisu znale da ste vi kopali tunel? Ja sam za tunel saznao tek negdje u oktobru 93. oktobru, novembru negdje. I uopšte bitno kad ste vi saznali za tunel. U oktobru ili decembru 93. bili ste u zarobljeništvu. Možda ste tamo saznali za tunel. Znači i Srbi su znali za tunel. Da li se sa mnom slažete? Da je nemoguće da je tunel iskopan ispod piste Sarajevskog aerodroma, a da snage Ujedinjenih nacija ništa nisu znale o tom tunelu. Je li moguće to? Potpuno moguće. Kako je moguće? Ako zatvorite miša, on će prokopati, naći način da izađe. Ma ja se slažem da ste se vi ponašali kao miševi pa ste prokopavali rupu. Ali tu rupu nije bilo moguće iskopati, a da ne znaju snage Ujedinjenih nacija. Ako su znale srpske snage i ako su ometale kopanje te rupe, je li tako? Gađale su artiljerijom na početku te rupe, gađali su i na kraju rupe artiljerijom, je li istina? Ja sam pistu pretrčao, ali vidite da je moguće da se, mislim, ne znam da li ste imali priliku, ako mogu časni sude jednim kontrapitanjem. Ne možete vi kontrapitanja postavljati, vi odgovarajte. Predsjedavajući sudija, ne možete postaviti pitanja, odbrana vam postavlja pitanja, dakle, odgovarajte njih u granicama svojih saznanja, ako znate, znate, ako ne, recite ne znam, i to je to, znate. Optuženi ima pravo da vam postavi koje god pitanje hoće. Izvolite. Ja ću vam ponoviti, tunel je iskopan bez znanja umprofora. Pa isto ga bi se moglo izvući zaključak da su svi vojnici umprofora bili kreteni kad čuvaju aerodrom i aerodromsku pistu, a neko iskopa tunel ispod piste i snage muslimanske vojske slobodno prolaze kroz tunel, ide snabdevanje i oružjem i municijom i hranom kroz tunel, a snage Ujedinjenih nacija ništa ne znaju. Kakve su oni to kretene tamo mobilisali, da oni to ništa ne znaju šta se radi. Dakle, jedini logičak zaključak da su snage Ujedinjenih nacija znale za taj tunel i da su dozvolile da se iskopa taj tunel, je li tako? Nije tačno. Nego kako je? Vi zaključujete. Ja odgovaram da to nije tačno i... Vi ste diplomirali na Fakultetu političkih nauka gde sam ja nekad bio profesor, je li tako? Asistent. Ne, bio sam i profesor, nego vi to možda niste obavešteni. Posle doktoriranja bio sam docent. To je profesorsko zvanje. Vi ste završili taj fakultet. Can I just ask you? Sudija Harhov, gospodine Šešelj, moram da vas pitam sljedeće. Da li je vaš stav da su Ujedinjene nacije bile obavezne da spreče da se iskopa taj tunel? Trupe Ujedinjenih nacija su bile obavezne da se postave neutralno između zaračenih strana,
obezbeđivale su aerodrom da bi se dostavljala humanitarna pomoć i morale su da spreče svaku zloupotrebu aerodroma u vojne svrhe. Umjesto da spreče, snage Ujedinjenih nacija su omogućile muslimanskoj vojsci da iskopa taj aerodrom. Ja hoću da kompromitujem Ujedinjene nacije jer su njihove snage sarađivale u borbenom smislu sa muslimanskim snagama protiv srpskih snaga. I ja sam evo uspeo u tome, kao što vidite. Kompromitovao sam Ujedinjene nacije. Jer ja sam protivnik Ujedinjenih nacija.